Prijedlog zakona o odstupanju radnika donosi umanjivanje radničkih prava, poručuju iz Samostalnog sindikata radnika hemije i nemetala Federacije BiH. Kako kažu, zakon za njih ne predstavlja ništa drugo nego moderno ropstvo radnika. Kako i na koji način se može garantovati da će u drugom preduzeću radnik obavljati iste poslove ako se zna da sistematizaciju prave poslodavci koji, kao znate, posebno u realnom sektoru često zaboravljaju na koeficijente pa im fiksne plate daju. I iz sindikata elektroenergetskih radnika tvrde da u novom tekstu prava radnika nisu u skladu sa važećim zakonodavstvom, poput toga da je nejasno gdje radnik može biti premješten u odnosu na mjesto stanovanja, pozicije radnika unutar preduzeća kao i smještaj. On je krucijalan za radnike i tu nismo zaista našli uporište da možemo ad hoc i jednostavno prihvatiti ovakav prijedlog, odnosno neku formu, jel, nacrta zakona koji je sad danas se razmatrao, ali evo u narodnom prijedlogu ćemo ostaviti sigurno prostora da sagledamo kao socijalni partneri i vlada i poslodavca i mi sindikata isto tako da bi zaštitili prije svega mi sindikati interes radnika. Međutim, da je ovaj zakon preko potreban, smatraju iz Udruženja poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine. Trenutno u praksi jedino se mogu iznajmljivati osobe koje čiste prostore i koje vrše obezbeđenje. Mislimo da bi se na taj način smanjila siva ekonomija, da bi se izjednačio status zaposlenih i da bi se riješio bar djelomično problem nedostatka radne snage i smanjila siva ekonomija. Konačan tekst ovog zakona uslijedit će nakon dogovora socijalnih partnera, a njegovo usvajanje zavisit će od tempa formiranja vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Tek mi sad imamo razvijen i plan, znači akcioni plan iz socioekonomske reformi koji će polovinom januara biti usvojen na svim nivoima i u tom slučaju znači postaje, vjerujemo da će dotle biti imenovane i federalna vlada i da će tad se doći do dizanja rampe za realizaciju svih zakona, pa i ovih koji spadaju u set poslovnog okruženja. Predloženim zakonom je između ostalog definiran ugovor o odstupanju radnika između preduzeća, ali i kazne za poslodavce koje se kreću do 3000 maraka u slučaju neisplaćivanja plata ili nezaključivanja ugovora.